Svaka vijest koja se odnosi na otmicu djeteta, a kojih je u posljednje vrijeme sve više prisutno u bosansko-hercegovačkim medijima, izazivaju strah među roditeljima. U proteklih pet godina Ministarstvo unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona zabilježilo je tri slučaja prijave otmice, i to 2012. godine jedan i 2014. godine dva slučaja. Ističu da u tim slučajevima nije bilo riječi o otmici djeci. To su krivična djela koje je tužilaštvo znači podvelo pod otmicu, a nemaju veze sa ovim krivičnim. Ono što je vrlo bitno u ovom trenutku, kada je pokazano zadnji slučaj lažne prijave u Lukavcu, treba napomenuti prije svega da djeca dosta zupotrebljavaju Znači, kako imali smo prilike da razgovamo o lažnim dojavama o postavljanju eksplozivnim napravama, evo sad je postao trend, znači, lažne dojave, odnosno prijavljivanje, znači, odmica. Upravo zbog takvih vijesti koje mediji odmah bez provjeri plasiraju, među roditeljima se stvara panika i strah. Još veći problem, ističe Šarić, nastaje kada se vijest novinarski rečeno ne zaključi, pa ostaje sumnja da li se navedena otmica desila ili ne. Trebalo bi nam e, zamoliti medije da prije svega tu informaciju provjeri kod nadležnjeg organa, kada objave da ima prijavljen ako dobiju potrebno nadležnog organa, znači da prate tu situaciju i kada nadležni organ i izađe u javnost i kaže im da, da je, ste se rado o lažnoj prijavi, da to objave da ne bi ispalo, da je se desilo, a da nije završeno. Osobe koje lažno prijavi otmicu odgovorne su po krivičnom zakonu Federacije Bosne i Hercegovine. Šarić navodi da je bilo slučajeva lažnog prijavljivanja kako od roditelja, tako i od maloljetnika. Zbog toga se u rješavanje ovog problema treba uključiti komplet vatna društvena zajednica. Što se tiče lažnog prijavljivanja kazna su znači, od 6 mjeseci do 5 godina. E, ako prijavite drugu osobu znate da nije učinila, ako prijavite samog sebe da su učinili krivično djelo znate da niste učinili to krivično, djelo. ako se pokrene znači krivični postupak i na kraju se ispostavi da je to sve bilo lažno, kazna je zatvar 6 mjeseci. Prema tvrdnjama psihologa, lažne otmice koje prijavljuju učenici često su povezani sa dječjom maštom i pokušajem da saznaju koliko su zapravo važni svojim roditeljima. Kako kažu, nisu rijetki slučajevi da se zbog statusa u školi ili loših odnosa u porodici, djeca odlučuju na ovakav korak, a sve kako bi im se posvetilo više pažnju u vremenu kada roditelji sve više vremena izdvajaju za druge stvari, a ne za vlastitu djecu.